Ukupan prihod od crnogorskog turizma za prvih 8 meseci ove godine iznosi blizu 430 miliona evra i na nivou je prošlogodišnjeg, pokazuju najnoviji podaci Ministarstva turizma urađeni prema metodologiji Centralne banke Crne Gore. Iz Podgorice izveštava Nebojša Ređić. Do septembra Crnogoru je posjetilo skoro 980.000 turista, što je na nivou istog prošlogodišnjeg perioda. Turisti su međutim ostvarili 2% noćenja manje, odnosno 6,4 miliona. U Ministarstvu turizma kažu da u ukupan broj turista nisu uračunati podaci koji se odnose na nautički turizam. Tih turista, prema podacima ministarstva, ove godine je bilo preko 50.000, 6% više nego prošle godine. Mislim da danas možemo sa potpunim potpunom sigurnošću i jednim osjećajem pilja zadovoljstva reći da smo uspjeli u svojim namjerama da ova turistička sezona u okviru objektivnih okolnosti bude uspješna, da smo ostvarili rezultate do sada koje smo zacrtali i da smo sasvim sigurni da će, kada se budu sabrali septembarski rezultati, da će ukupni rezultati odgovarati onome što su projekcije naše ekonomske politike, a to je bilo, dakle, približno ili isti broj turista, noćenja i prihoda, kao što to je bilo u prošloj rekordnoj godini. Nenezić je kazao da je ovogodišnja sezona najbolje pripremljena i organizovana do sada, da je Crna Gora opravdala imidž opšte bezbjednosti, te da su komunalne službe funkcionisale besprijekorno. Turisti koji su ove godine boravili u Crnoj Gori su u najvećoj mjeri otišli svojim kućama sa dobrim utiscima i mislim da možemo računati, dakle, na to da će rezultati anketa koji su rađeni tokom ljeta i koje su vam djelimično već sada poznate potvrditi upravo ovo što sam sada rekao. Prema riječima ministra, dobra popunjenost očekuje se i u septembru i oktobru. Iz Ministarstva turizma su kazali da u strukturi gostiju nije bilo promjena, ali će precizniji podaci biti poznati u oktobru. Direktor Nacionalne turističke organizacije Saša Radović rekao je da su fizički pokazatelji povoljni, a da je posebno uspješan bio avgust. Turistička inspekcija kaže da je u avgustu mjesecu 400.000 turista posjetilo Crnu Goru, što je rast od 7,3% u odnosu na avgust 2008. godine, i oni su ostvarili 2,9 miliona noćenja, što je 3,8% više nego u avgustu 2008. godine. Radović je rekao da su trenutno u hotelima snižene cijene između 20 i 40% i da je to izazvalo pozitivnu reakciju agencija, posebno iz Srbije. Najavljeno je da će priprema naredne sezone početi ranije nego do sada i da će prva sjednica koordinacionog tijela biti održana već u naredni petak. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.